Modernizacija i dalja izgradnja savremene putne mreže za našu zemlju je od izuzetnog značaja. Cilj je da u skorijoj budućnosti realizacijom novog investicionog ciklusa vrednog 5,5 milijardi evra Srbija bude premrežena novoizgrađenim autoputevima, saobraćeno dobro povezana sa susedima i da naša putna mreža postane integralni deo mreže evropskih saobraćenica. Završen je jedan od najznačajnijih i najzahtevnijih projekata putne infrastrukture, ne samo kod nas, nego i u Evropi. Trasa autoputa na južnom i istočnom kraku koridora 10, kojom je modernim autoputem u punom profilu, posle više decenija, spojen sever sa jugom i istokom naše zemlje, čime je još više ojačana saobraćena povezanost Srbije i Evropske unije. Završeni su i radovi na izgradnji autoputa E763 Miloš Veliki od Beograda do Preljine, a brzom saobraćenicom Kragujevac je preko Batočine konačno spojen sa putnim koridorom 10. Na autoputu E763 je počela i izgradnja deonice od Preljine do Požege dužine 31 km, kojom će se Srbija povezati sa Crnom Gorom i sa Bosnom i Hercegovinom. Uskoro će i mostom preko Drine, simboličnog imena Bratoljub, biti spojeni Ljubovija i Bratunac. Započeti su i radovi na izgradnji autoputa Beograd-Sarajevo, deonica Sremska Rača-Kuzmin, kao i autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćenice Šabac-Loznica. Počela je izgradnja i Moravskog koridora od Pojata do Preljine, čime će se povezati gradovi centralne Srbije. Posle 30 godina nazire se završetak Beogradskog saobraćenog prstena. Obilaznice će povezati koridore 10 i 11 i u velikoj meri rasteretiti saobraćaj u glavnom gradu. Na obilaznici oko Beograda u saobraćaj je pušten most preko reke Save kod Ostružnice, a do nove godine biće završeni i radovi od Ostružnice do petlje Orlovača na Ibarskom putu. Protok saobraćaja na srpskim autoputevima ubrzava se nastavkom izgradnje i modernizacijom naplatnih stanica. U funkciji je zatvoreni sistem naplate putarine i na deonicama od Niša do državne granice sa Severnom Makedonijom i Bugarskom, kao i na deonici od Beograda do Čačka. Srpskim autoputevima se iz godine u godinu sve brže prolazi, čemu je doprinela popularizacija elektronske naplate putarine. U periodu od 2007. do septembra 2020. godine prodato je više od 420.000 uređaja za elektronsku naplatu putarine. Novina u radu je da je i fizičkim licima omogućeno korišćenje postpaid usluge plaćanje putarine. Modernizacija putnog sektora ogleda se i u realizaciji pilot projekta postavljanja videonadzora. Postavljeno je 56 kamera i 14 portala na deonici autoputa od Beograda do Niša, koje omogućavaju i merenje prosečne brzine po sekcijama. Duž koridora 10 od ulaska pa do izlaska iz zemlje postavljeni su moderni elektropunjači na nekoliko lokacija, instalirane zone besplatnog bežičnog interneta, otvorena prodajna mesta za uređaje za elektronsku naplatu putarine i na nekoliko lokacija postavljeni zidovi za zaštitu od buke. Uspešno se sprovodi i projekat rehabilitacije puteva i unapređenja bezbednosti saobraćaja za 1100 km putne mreže Srbije, koji se finansira sredstvima Republike Srbije, Evropske investicione banke, Evropske banke za obnovu i razvoj i Svetske banke. Iz godine u godinu javno preduzeće Putevi Srbije uspešno realizuje sve poslove na izgradnji, revitalizaciji i obnovi saobraćajne infrastrukture, što uz realizaciju strateških saobraćajnih razvojnih projekata predstavlja preduslov za ubrzan privredni i društveni razvoj naše zemlje.